U Beogradu se održava velika vojna parada pod nazivom Snaga jedinstva, na kojoj će učestvovati oko 10.000 vojnika. Na paradi će biti prikazano više od 2.500 sredstava vojnog naoružanja i vojne opreme, 600 vozila, 70 vazduhoplova i 20 plovnih objekata. Na paradi su prisutni između ostalih i brigadni general kineske vojske, ministri odbrane Mađarske i Azerbejdžana, šef francuskog vazduhoplovstva, zamenik ministra odbrane Francuske, a sinoć je u Beograd došao i predsjednik Ujedinjenih Arapskih Emirata Mohamed bin Zayed Al Nahyan. A dok vojska pokazuje svoju snagu na ulicama, studenti su se okupili pod parolom "Sloboda je najskuplja srpska reč". Za medije su rekli da će ovaj skup biti drugačiji od prethodnih po tome što će biti svečan i što će predstavljati podršku vojnicima koji časno služe Srbiji. A iza mene se nalazi žandarmerija koja ne dozvoljava okupljenim građanima i studentima da prođu dalje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je uoči parade rekao da se ne organizuje zbog dnevno-političkih potreba, već zbog pokazivanja snage kao odvraćajućeg faktora, te pozvao građane da prisustvuju paradi i vide, kako je rekao, ogromne promene i ogromnu razliku na čemu se radilo 13 godina.